Škola Olga Milošević dobila je svoj turnir u stonom tenisu. Pored velikih rezultata u različitim sportskim takmičenjima, učenici ove škole će se oprobati i u ovom sportu. Dodatnu zanimljivost ovog turnira čini to što će stoni tenis igrati ne samo učenici ove škole, već direktor, nastavnici i domar. Organizator Olginog turnira u stonom tenisu je nastavnik fizičkog vaspitanja Miloš Dimić. Ovo takmičenje osmišljeno je na veoma zanimljiv način, pa je bio i veliki broj zainteresovanih učesnika. Učenici vaše škole, kao i zaposleni, danas učestvuju u stonom tenisu. Podržali ste ovo jer ste se i vi priključili turniru i to kao takmičar. Jesam, evo sad upravo sam završio prvi meč. Naravno da sam podržao, zadovoljstvo je da u našem kolektivu danas se bavimo sportom, da igramo stoni tenis. Za stoni tenis nisu neophodni neki bolji uslovi, mi imamo stolove, imamo rekete, imamo loptice, imamo učesnike turnira, tako da smo danas spremni da turnir sprovedemo u najboljem mogućem redu. Šta očekujete od ovog turnira i imate li svog favorita? Pa ja sam očekivao pobedu u prvom kolu, međutim naš domar Zoran Tadić me je lako pobedio, 2-1 u setovima. Što se mene tiče, evo ja navijam za njega do samog kraja turnira. Da li će Olgin turnir u stonom tenisu nastaviti da živi i narednih godina? Iskreno se nadam da će postati tradicionalni i da će nastavnici Miloš Dimić i Zoran Radivojević svaki godin organizirati ovakav turnir. Vi ste organizator Olginog turnira u stonom tenisu. Pa otkud ideja za tako lepo takmičenje? Ideja je nastala na taj način zato što već dugi niz godina naši učenici osvajaju velika priznanja i medalje na raznoraznim turnirima, od opštinskih preko okružnih, pa čak imali smo i učešća na državnim turnirima. Stonoteniska sekcija naše škole funkcioniše na jedan veoma kvalitetan i dobar način i u znak zahvalnosti kompaniji Profitest, što nam je poklonila još jedan sto kako bi nastava i sekcija funkcionisala na što bolji način, mi smo eto došli na ideju da prikažemo rezultate našeg truda i rada. Učešće na ovom turniru uzeli su i zaposleni škole, direktor, pomoćni radnici, profesori, fizičkog profesor geografije, tako da na taj način pokazujemo svima učenicima, zaposlenima i svim našim sugrađanima da se u Olgi na jedan izuzetno kvalitetan način radi i podiže svest o zdravom načinu života i propagiranju. Kako je koncipirano takmičenje i koliko ima učesnika? Takmičenje je koncipirano po principu igranja u grupama, ali opet ne klasičnom igranju po grupama da svako igra sa svakim, nego je eliminacionog karaktera. Znači, u sredu je obavljen žreb gde su prisustvovali svi takmičari i svako je izvlačio papirić sa svojim rednim brojem i grupom u kojoj će nastupati, u kojoj će igrati, i samim tim u sredu smo već znali kompletne parove. Ukupno ima 16 takmičara, od čega su 10 učenici, a 6 su zaposleni u školi. Kakav rezultat očekujete na kraju turnira? Rezultat koji očekujem? Ovako, očekujem da ćemo svi biti pobednici, da ćemo svi pobediti, jer su svi koji su uzeli učešće na ovom našem prvom Olginom turniru u stonom tenisu, a što se konačnog plasmana tiče, vidjet ćemo. Da li će Olgin turnir u stonom tenisu biti organizovan i narednih godina? Planirate li možda da proširite ovo takmičenje na sve škole iz našeg grada? Planiramo naravno da ovo bude tek prvi u nizu, a da će se taj niz nastaviti i narednih godina, a što se tiče ostalih škola, ostavljam to njima. Hvala vam na našem razgovoru. Nema na čemu, hvala vama. Kako se zoveš i koji si? Zovem se Veljko Đorđević, učenik sam 6.2. Kakav si uspeh ostvario i koji je tvoj rezultat? Pobedio sam 2-0, ali vrlo sam zadovoljen i čestitam svom drugaru Nikoli Blagoviću, pošto je bio dobar. Skoro se završava prvi Olgin turnir u stonom tenisu. Za školski sport Srbije, Nevena Janićijević, 7.2. Za školski sport Srbije, Teodora Radojčić, 7.2.